Mreža mladih Medžlisa Islamske zajednice Zenica organizovala je sinoć sa prijateljima iz gradskog hora Kasiopeja preporod i muzičarima grada Zenice u Sultan Ahmedovoj medresi program sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici pod nazivom Budi trag u sjećanju 11. juli 1995. Globalna je poruka mladim ljudima, a ako se tiče ovih svih naših dana sjećanja, jeste u stvari da gajimo sjećanje, ne bi da bi se svetili, da bi mrzili, nego da bi u stvari poručivali ovdje jedni drugima, a onda i cijelom svijetu na šta je spreman čovjek da uradi, kako zlo čovjek ponekad nosi u sebi, upravo kako rekoh da se to ne bi više nigdje i nikome ponovilo. Prisutnima se obratio i glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zenica, Jakub Efendija Salkica, koji je uputio dovu za stradale Srebreničane. Organizatori ističu da je kultura sjećanja ključ identiteta. Za Zenica Info, Delila Suljić.